Upis dece u predškolsku ustanovu Pčelica za školsku 2021-2022. Godinu počinje u sredu 5. maja. Upis dece će se i ove godine obavljati elektronskim putem preko portala e-uprava, a samo u izuzetnim slučajevima odlaskom u predškolsku ustanovu. Roditelji koji žele da podnesu prijavu za upis dece u našu predškolsku ustanovu mogu to učiniti elektronskim putem preko nacionalnog portala e-uprava. Oni roditelji koji iskoriste ovu mogućnost neće biti u obavezi da pribavljaju potrebnu dokumentaciju, odnosno izvod iz matične knjige rođenih, kao i potvrdu o zaposlenju, jer će to sistem obaviti umjesto njih. Portal je povezan sa matičnom službom, sa PIO fondom, dakle sistem će to odraditi umjesto roditelja. Roditelji koji nisu u mogućnosti da upis obave putem portala e-uprava mogu to učiniti i lično odlaskom u objekat Maslačak koji se nalazi u naselju Stari most u Sremskoj Mitrovici na adresi Bulevar Konstantina Velikog broj 10. Upis se može obaviti svakog radnog dana tokom meseca maja od 8 do 12 časova. Roditelji koji na ovaj način podnesu prijave također neće morati da donose, odnosno da pribavljaju izvod iz matične knjige rođenih i potvrdu o zaposlenju, jer ćemo mi na osnovu podataka koje oni unesu u upisnicu preko portala pribaviti umjesto njih, odnosno sistem će i za njih pribaviti određenu dokumentaciju. Obzirom da postoji određeni broj porodica koji pripadaju društveno osjetljivim kategorijama, oni će biti u obavezi da određenu dokumentaciju, odnosno odgovarajuću dokumentaciju da donesu u vrtić Maslačak kod socijalnog radnika tokom maja meseca. Dokumentacija koju će biti potrebno da donesu zavisi od statusa porodice, odnosno od grupe kojoj roditelji pripadaju. Upis dece u seoskim sredinama realizovaće se kod vaspitača koji rade u selima. Sve potrebne informacije za upis dece u vrtić roditelji mogu, osim na sajtu predškolske ustanove Pčelica, dobiti i putem telefona na brojeve 060 8010318 i 060 8010333.